Hronologija istorijskih ratnih zbivanja u Srbiji počeo od Sarajevskog atentata i borbe srpskog naroda za slobodu u periodu 1914. 1918. godine opevano je u svim guslarskim pesmama, čiji je zadatak očuvanje tradicije naroda koji žive ne samo u našoj, već i u republikama bivše Jugoslavije. Imenitelj svih izvođača tradicionalnih pesama na guslama je čojstvo, junaštvo i sloboda. Pa naše društvo već 34 godine postoji u Kragujevcu. Ono je i osnovano kao društvo radi negovanja epske poezije, gusala i uopšte vezano sve za kulturno-istorijske događaje u našem društvu. I ovog puta smo se odlučili da baš u ovoj godini damo učešće, a posebno u ovom mesecu, pošto u Kragujevcu vi znate da je oktobar mesec kada mi imamo razne svečanosti, obeležavamo razne događaje, pa smo se i mi odlučili da damo jedan naš skroman doprinos. Najstariji guslar iz Beograda, član društva Vuk Karadžić, kaže da su gusle najstariji srpski instrumenti, da muzika ovih krajeva potiče od guslarskih junačkih pesama. Jedina muzika je bila gusle. I to je prvi i pravi srpski instrument. Pre njega nema ni jedan instrument. Imaju frula i imaju dvojnice, svirale. Ali gusle su nešto srpsko, najsrpskije što može biti. One se spominju oko 70 puta u Svetom pismu, srpske gusle. Iako ovakva vrsta muzičkih prikaza nije popularna među mladim ljudima, stihovi koji se opevaju na guslarskim večerima porede se sa šekspirovskim izražavanjem nacionalnih identiteta, tvrde guslari. Da je Lav Tolstoj rekao, pa šta hoće ti Srbi, doslovice je tako rekao, pa šta oni to imaju, a neće našu azbuku da prihvate, pa onda se lupio po glavi, pa samo da ne imaju epske pjesme, ništa im drugo od kulture ne treba da budu narod u među prvima narodima svijeta po kulturi i te pjesme on poredio sa Šekspirovim pjesmama. Svoj doprinos guslarskom dramsko-epskom viđenju stogodišnjeg rata dali su glumci i članovi Kuda Abrašević.